Let's go.
Gotovo je, da, šta pričaš ti, Sajo, gotovo, lopci, čist zicer, ona je pulata. Šta pričaš, dobro, ono mi je lopci sam, pred golom. Šta pričaš ti, o, sad boli. Gledao sam Karoviću, dva metra, potu ovom. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jaz ga zmenjaš. Hvala!
Thank you.
Hajde! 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 Haj
lopta. Iza lopte. Andre, ti, Emine, Emine. Dobri ga zove. Da je to, Emine. Zanjo. Thank you.